Evropsko prvenstvo u boksu za mlade samo na MNE Sport televiziji. Od 15. do 24. oktobra gledajte preko 300 najboljih boksera i bokserki iz čak 38 zemalja starog kontinenta u nadmetanju za medalje u 13 težinskih kategorija. Ekskluzivne prenose mečeva omogućile su Lob kladionice. Super teške kvote za ponudu koja će te nokautirati. Lob kladionice, uvijek možeš više.